Predsjednik opštine Bačka Palanka Branislav Šušnica potpisao je ugovore o donaciji građevinskog materijala za adaptaciju kuća za 5 porodica izbeglih i raseljenih lica. Potpisivanju ugovora prisustvovali su i članovi Komisije za dodelu građevinskog materijala za rešavanje stambenih potreba izbeglih lica na teritoriji opštine Bačka Palanka. Danas je, što mi je veliko zadovoljstvo, potpisivanje ugovora od naših sredstava opštine Bačka Palanka, lokalne samouprave. To je po lokalnom akcionom planu koji je za unapređenje položaja izbeglih interno raseljenih lica koji imaju za cilj poboljšanje uslova kvaliteta života te kategorije građana. Da bi se integrisali, da bi ostali ovde, da bi poboljšali svoje uslove. Po lokalnom akcionom planu mi imamo te specifične ciljeve iz našeg budžeta. LAP je od 2014. do 2018. i mi imamo 15 miliona određeno za to, za ta seoska domaćinstva, građevinski materijal i obuku prekvalifikacije. Konkretno za današnje potpisivanje ugovora izdvojeno 1.800.000 dinara, 5 paketa po 360.000 dinara. Za seoske kuće, domaćinstva 1.000.000 dinara i za te prekvalifikacije 200.000 dinara. Tako da, eto, kažem, posebno zadovoljstvo je nama, svima, našoj komisiji, predsjedniku, kao i meni, povereniku, što su našla to sredstva. Lokalna samouprava opštine Bačka Palanka iz svog budžeta kroz lokalni akcioni plan za utvrđivanje položaja izbeglih interno raseljenih lica i povratnika u opštinu Bačka Palanka opredelila je sredstva u vrednosti od 1.800.000 dinara za dodelu paketa građevinskog materijala. Na osnovu javnog poziva koji je objavljen 18. maja ove godine, korisnici su dobili pakete građevinskog materijala u vrednosti od po 360.000 dinara. Posle regionalne stambene programa došao na red i lokalni akcijni plan 2014-2018, znači danas očekuje u narednom periodu i pisanje i usvajanje novog lokalnog akcijnog plana kako bi se poboljšao ekonomski i socijalni položaj naših izbjeglih i interno raseljenih lica. Ovom prilikom potpisali smo 5 ugovora, dodela građevinskog materijala po 360.000 dinara, kao što sam rekao, iz lokalnog akcijnog plana, znači iz našeg budžeta koje smo predelili za ove 4 godine. Reč je o cifri od 15 miliona dinara koja je bilo predeljena od 2014. do 2018. godine i kad se usvoji, odnosno napiše novi lokalni akcijni plan, vidjet ćemo o kojoj ćemo cifre pričati u naredne 4 godine, a svakako neće biti manja od ove. Ono što sledi, a vezano je za regionalni stambeni program, jeste izgradnja stambene zgrade sa 16 stanova u Bačkoj Palanci, koja bi trebalo da bude useljena do kraja naredne godine. To je možda i naš najveći zadatak u narednom periodu što se tiče komesarijata za izbjegle interno raseljena lica i reč je o regionalnom stambenom programu. Kao što sam napomenuo, do sad smo potpisivali uglavnom ugovore iz tog programa. Opet se radi, znači, o regionalnom stambenom programu i imamo rok o useljenju do kraja 2019. godine, što svakako će biti veliki poduhvat ne samo za opštinu Bačka Palanka, nego i za samo državu, odnosno za naša izbjegla interno raseljena lica koje ćemo obezbediti im krov nad glavom.